Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su DM 1968. godište iz Sremske Mitrovice i NK 1988. godište iz Sombora, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo iznuda na štetu 57-godišnjeg Beograđanina, od kojeg su i uz pretnje njemu i njegovoj porodici tražili 500.000 evra. Sumnja se da je DM angažovao NK da zaplaši oštećenog muškarca koji je u DM imao veliko poverenje, nakon što mu je dao instrukcije i napisao SMS poruku koju je NK poslao oštećenom kako bi ga nagovorio da dođe do jednog manastira, predstavljajući se kao monah koji je bolestan i ne može da priča. Kada je oštećeni došao na dogovoreno mesto, NK mu je prišao, mamio ga elektrošokerom i uz pretnju pištoljem zahtevao isplatu 500.000 evra kako ne bi naudio njemu i njegovoj porodici. Policija je prilikom pretresa stana NK pronašla oba predmeta, pa će protiv njega podneti krivičnu prijavu i za neovlašćenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičen je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su uhapsili i po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 50-godišnjeg VG zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilja u porodici. On će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su izrečene i obe hitne mere o privremenom udaljenju iz stana i zabrani prilaska oštećenima. Predstavnici vlade Srbije i Mađarske potpisali su danas u Budimpešti posle četvrte zajedničke sednice 9 međudržavnih sporazuma u različitim oblastima, a potpisan je jedan sporazum u privatnom sektoru u prisustvu premijera dve zemlje, Ane Brnabić i Viktora Orbana. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ministar unutrašnjih poslova Mađarske Sandor Pinter potpisali su izmene sporazuma o zajedničkoj graničkoj kontroli u drumskom, vodenom i železničkom saobraćaju. U januaru ove godine posao je našlo oko 100 lica sa teritorije opštine Stara Pazova, što je najveći broj zaposlenih kada je u pitanju zapošljavanja u drugim sremskim opštinama. Opština Stara Pazova je za mere aktivne politike zapošljavanja u ovoj godini izdvojila 7,5 miliona dinara. Stopa nezaposlenosti u odnosu na januar prošle godine u ovoj opštini smanjena je za čak 30%, pa je tako trenutno bez posla 1929 lica. Ako se uzme u obzir i podatak da je u opštini živi 57.000 radno sposobnih građana, zaključak je da je nezaposlenost ispod 5%, što ovu lokalnu upravu svrstava u red opština sa najnižom stopom nezaposlenosti u Srbiji. U Golubincima od danas do nedelje mačkare, tradicionalna manifestacija poklonih običaja. Danas će konjanici ovog sela posećivati domaćinstva kako bi najavili ovaj događaj, a za sutra u 19 časova u sportskoj sali pri osnovnoj školi najavljene maskenbal promocije izbor najlepših maski. U nedelju od 14 časova počeće karnevalski dan kada će svi učesnici i sa gostima prošetati centrom Golubinaca. Organizator je društvo Tomislav iz Golubinaca, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Glumac Nebojša Glogovac preminuo je danas u Beogradu u 49. godini, potvrđeno je tanjug u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, čiji je član bio od 96. godine. Glogovac je pre desetak dana hitno primljen u Institut za onkologiju, a tada su mediji pisali da je glumac teško bolestan i da je njegovo zdravstveno stanje ozbiljno. Bio je oženjen i imao je troje dece. Dobitnik je i brojnih nagrada kao što su Zlatna arena, nagrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta, nagrada Zoran Radmilović, Sterina nagrada za glumačko ostvarenje i druge. U 16. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva sutra u Staroj Pazovi dočekuje ekipu Spartaka iz Ljiga, a utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića od 19 časova. U 15. kolu Prve lige Srbije u nedelju odbojkašice Omladinca u Novim Balonovcima igraju protiv ekipe Futoga. Košarkaši Dunava i Stari Banovac u 18. kolu Košarkaške lige Srbije sutra će gostovati Metalcu u Valjevu, a Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 10. mestu na tabeli i ima 25 bodova. Utakmica u Valjevu počinje sutra od 18 sati. Tokom vikenda oblačno i hladno, sutra temperatura od 1 do 4 stepena. Ostanite dalje uz program radio televizije Stara Pazova, hvala vam na pažnji i prijatno.